Danas je u Vili Teokarević u Paraćinu otvorena izložba Likovno stvaralaštvo Srba u svetu. Izložbu je otvorio predsjednik Skupštine opštine Paraćin, gospodin Saša Paunović i predsjednik Matice iseljenika Srbije, gospodin Radivoje Dabić. Srpskoj kulturnoj javnosti poznata je činjenica da u inostranstvu živi i stvara veliki broj umetnika srpskog porekla, od kojih su neki poznati i veoma priznati u evropskim i svetskim razmerama, a čitaoci, gledaoci, ljubitelji umetnosti u Srbiji nisu imali priliku da se sretnu i upoznaju sa njihovim delom. Po završetku izložbe prisutni su bili učesnici tribina o Kosovu u organizaciji Kluba 21, Kluba za 21. vek.